gledalci pozdrav. Moje ime je Katarina, inače sam bila dugogodišnji kolektivac ženskog fudbalskog kluba Crvena zvezda i htjela bih sa svima vama da podelim jedno sportsko iskustvo koje sam doživjela na jugu Srbije u Vladičinom Hanu. Imali smo tu čast da moj klub, ženski fudbalski klub Crvena zvezda i koleginici iz Niša Mašinac i Lavici iz Leskovca budemo učesnice prvog ženskog takmičenja novog sporta vilbala. Svi autori su upravo iz Srbije, iz spomenutog Vladičinog Hana. Ovom prilikom se zahvaljujem Vlaji i Peci na pozivu, što su meni i ostalim učesnicama pružili priliku za pisanje ovog itekako neverovatnog izazovnog sporta. Ono što smo iskusile tokom takmičenja, mogu samo da vam kažem da vam se pruža prilika da budete sa loptom na jednom sasvim novom jedinstvenom terenu u neverovatnoj geometrijskoj figuri, krugu, i kada budete na centru, svaki gol, da li baza, kapija, vilbal, vuče određeni broj poena, bezbroj kombinacija. Ne postavlja se pitanje da li će, već kada će vilbal zavladati svetom, i mi smo baš imali sreću da baš u toj utakmici moja saigračica Tijana, ovom prilikom je puno pozdravljam, pogodi vilbal i mogu da vam kažem da je osjećaj nevjerovatan. Čak i tokom zagrevanja nismo prestajale sa pucanjem na vilbal, prosto vas vuče. I zato vam pružamo neizmjernu podršku i pozivamo sve ostale sportske radnike i ljubitelje sporta, kako u Srbiji, tako i u dijaspori, da urade isto.